Profesore, usled kojih indikacija ginekolozi najčešće upućuju na radiološki pregled? Tu praktično nema nikakve dileme. Kad god sumnjaju na neku tumorsku promjenu u materici ili u jajnicima, oni danas šalju na radiološke preglede. Naravno, najveći broj ginekologa veoma uspješno, kao neku subspecijalističku metodu, radi ultrazvuk, posebno transvaginalni, i zaista, kad god nije siguran o čemu se radi, a u većini slučajeva, čak i ako su sigurni, ali žele potvrdu da bi vidjeli stepen proširenosti oboljenja, traže magnetnu rezonancu. Možda nigdje, ako izuzmemo ovu prostatu, možda nigdje u medicini magnetna rezonanca nije osvojila jedno polje da se potpuno okrene ona radiološka piramida kao u ženskim reproduktivnim organima. Pa praktično posle svakog ultrazvuka kod sumnjivih stanja treba raditi magnetnu rezonancu, a ne skener, kako nažalost dosta često viđam u praksi i šalju u pacijente. To je zato što je rezolucija stepen razdvajanja međusobno organa, pa čak različitih tkiva u organima, i tako malim kao što su jajnici, omogućava nam da karakterišemo promjenu koju vidimo recimo u jajniku ili u materici. Naravno, ni tada ne treba raditi metodu koja se zove magnetna rezonanca karlice, nego posebnu tehniku high resolution ili ciljano MR pregled uterusa ili materice ili jajnika. Morate sa određenim parametrima, na određeni tačno način, sa određenom veličinom polja, sa određenom dužinom snimanja, snimiti ciljano taj organ. Ovdje govorimo o materici i o jajnicima. Posebno su ovdje ističu dvije indikacije. Kad je u pitanju materica, otkrivanje karcinoma i stepen proširenosti karcinoma unutar materice, koji je sloj zida zahvatio i koliko u dubinu, jer to neposredno određuje kako će da se liječi. Da li će se liječi odmah hirurgijom ili hemioterapijom ili zračenjem ili kombinacijom, ako je kombinacija, koji je redosled. Upravo je tu presuda magnetna rezonanca, jer ono precizno danas, koliko može medicina, daje stadijum bolesti unutar organa. Kad su u pitanju jajnici, svi znaju da su u jajnicima vrlo česte ciste, ali ciste same po sebi mogu biti veoma različite. I sva suština jeste da se kaže da li u toj cisti, sem tečnosti, postoji još nešto što bi moglo da determiniše neki mogući slijed događaja u budućnosti da se u toj cisti razvije karcinom. Vrlo je teško drugim metodom, ukoliko ne radimo transvaginalni ultrazvuk, odrediti da li nečeg u cisti ima i šta je to od kog je tkiva, kako se ponaša ako se u taj jajnik prilikom pregleda daje još i kontrast. Ali ta vrsta ciljenog snimanja na magnetnoj rezonanci upravo pravi predikciju kao za onu prostatu o kojoj smo pričali, s kojom vjerovatnoćom je ta promjena u jajniku maligna, a koja nije. Na osnovu toga će se odrediti da li će da se operiše ili će se čeka ili ne. Upravo na osnovu tog stepena vjerovatnoće neki, kao što imamo multiparametrijski biopirat sistem, ovdje ORAT sistem, određivanje stepena vjerovatnoće da li je promjena u jajniku maligna ili nije.